أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا آذوا موسى. لا تكونوا آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا. وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن
فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صحب هذا إزابة وكيف هذا في شهر الله جل شأنه وسبدار نبيسا إزامي وسبدار جهد إسمرتي كي تسيستوريا دمنا سيسكو شاقوي جهد ناس بلي بسلوبت Salavat i salam posljednjeg Božijeg poslanika Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj porodici, njegovim ashabima i svim ljudima koji budu slijedili do sudnjeg dana. Allahu se zahvaljujemo na neizmjernoj blagodati petka, na neizmjernoj blagodati džumije namaza, jer nas džuma namaz okrepljuje i podsjeća nas na mnoge stvari koje jednostavno čovjek kao zaboravno biće u toku sedmice zaboravio. Allah dželešanu vjernicima daje opomenu i svome poslaniku govori ti njih opomeni, a opomena će doista koristiti vjernicu. Veoma često čujemo mnoge ajete iz Kur'ana i jednostavno ne razumijemo njihovo značenje. Međutim, Allah dželešanu određenim ljudima u lemi je otkrio njihova značenja i od kako je Kur'an objavljen od Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mnogi ljudi su pokušavali da dosegnu tajne Kur'ana koje on sadrži. I Allah dželešanuhu kaže da je Kur'an nenadmašna muđiza, odnosno muđiza koja će trajati do sudnjega dana i koja vrijedi za svaki prostor i za svaku vrijeme. Ja bih bio veoma sretan kada bismo mi počeli praktikovati, hvala Allahu, Allah dželešanuhu nam je omogućio, iako ne pričamo, iako nam arapski jezik nije materni jezik, iako ne pričamo arapski jezik, Allah dželešanuhu nam je omogućio i dao nam i ljude koji su se potrudili i možda cijeli svoj život uložili kako bi nama omogućili da čitamo značenje Kur'ana. I hvala Allahu dželešanuhu, mi danas u Bosni i Hercegovini imamo nekoliko prijevoda časnog Kur'ana koji nisu slični toliko, ali nam govori približno o značenjima Kur'ana. O značenjima Kur'ana. Međutim, nekako osjetimo da iako pored te blagodati prijevoda Kur'ana nama koji ne pričamo arapski jezik, koji arapski jezik nije materni jezik, opet nekako osjećamo da smo zapostavili Allahu. Zamislite vi što znači da imamo mushaf danas sa nama ovdje. Zamislite što znači, to je kao da čitamo, to je kao da govorimo Božje riječi. One riječi koje je Allah dželešanuhu objavio svome poslaniku, nekada preko Meleka Džibrila, nekada direktno. I mi imamo tu blagodat da čitamo Allahovu uputu. Kur'an je bukvalno uputstvo svakome čovjeku. Znate, kad dobijete, kad kupite neku mašinu,
mašinu pa dobijete uputstvo kako je koristiti i šta raditi sa njom. Kur'an je uputstvo svakome čovjeku, muslimanu, vjerniku, za cijeli njegov život. I onaj ko bude radio po Kur'anu, Allah Đelešanu, mu garantuje da neće zabuditi. A onaj ko se odmakne od Allahove upute, Allah Đelešanu će ga ostaviti u zabludi. I živjet će tegobnim životom na ovom svijetu. Ovo tegobnim životom ne mora uvijek da znači da će živjeti u oskudici, da će oskudijevati od materijala, nego će uvijek ga salijetati neke nesreće, neke tegobe. I danas je uistinu tako, pogledajmo, ljudi imaju od materijalne stvari sve što mogu poželiti. Sve što im mozak može poželiti i zamisliti, oni to mogu imati. Međutim, žive nesretnim životima, nemaju bereketa, nemaju sreće u svojim porodcama. To je sve zbog toga što smo se odmakli od Allahove knjige. Ja želim danas da sebe i vas podsjetim na jednu scenu koja će se dogoditi na sudnjem danu, kada dobri Allahovi robovi već uđu u džennet, a oni koji su zaslužili džehennem, Allah Đelešanu će ih odvesti u džehennem, pa se u Kur'anu, u suri, u Mudathir spominje jedan događaj, jedna scena koja će se odigrati na sudnjem danu, kada Allah Đelešanu svakome dadne ono što on zaslužuje. Pa se kaže u ovoj suri, u 38. ajetu, Estaizu billah, kullu nefsim bima kesabet rahine. Svaki čovjek je odgovoran za ono što je radio. I mi znamo da u islamu Allah Đelešanu kaže niko drugi, niko neće snositi grijehe onoga drugog. Znamo da u kršćanstvu imamo učenje da je Is alaih salam, odnosno kako ga oni nazivaju Isus, došao kako bi snosio grijehe cijelog čovječanstva do sudnjega dana. Međutim, znamo da u islamu niko tuđe grijehe neće nositi. Svako će biti odgovoran za ono što je uradio. Pa se kaže dalje, illa ashab al-yamin, osim sretnika. Kaže Allah Đelešanu, osim sretnika. Fi jannatin yata'allamun, u raskošnim baštama oni će se raspitivati. Dobri Allah Đelešanu, robovi, kada dođu, uđu u džennet, kada vide sve raskoš dženneta, bit će svjesni nekih ljudi sa kojima se družili na ovom svijetu, pa će se raspitivati za njih. Kaže Allah Đelešanu, fi jannati yata'allamun, anil mujrimin, o nevjernicima. Ovdje se prevodi o nevjernicima, ali isto tako se može prevesti o griješnicima, o ljudima koji su bili griješni na ovom svijetu, pa i Allah Đelešanu zbog njihovih djela uveo u džehennem. Pa stanovnici dženneta pitaju stanovnike džehennema, ma selekakum fi sakar, šta vas je dovelo u džehennem? I ovdje na ovom mjestu Allah Đelešanu u džehennem naziva imenom sakar. I ovo ime džehennema se u Kur'anu spominje 4 puta. Neki kažu mufesiri da je to ime za cijeli džehennem, a neki mufesiri kažu da je to ime za jedan dio džehennema. Jer Allah Đelešanu u Kur'anu kaže za džehennem leha sab'atu abwab. Džehennem će imati 7 vrata. Pa neki mufesiri kažu da je sekar najdublja stanica džehennema. Ono najdublji predio džehennema koji će biti ljudi bačeni. Pa stanovnici dženneta pitaju stanovnike džehennema, ma selekakum fi sakar, šta vas je dovelo u džehennem, šta vas je dovelo u sakar? I onda, kada se sve završilo, kada su stanovnici džehennema već postali svjesni zbog čega ih Allah Đelešanu kaznio, a kaže se u Kur'anu, kada svaki čovjek griješi, kada umre, odmah zamoli Allaha, kale rabbir dži'un, gospodaru, vrati me na ovaj svijet, na onaj svijet. La'alli a'malu salihan fi ma tarakt, kako bih uradio još koje je dobro djelo, pa da ne bi završio u džehennemu na onom svijetu. A gospodar će mu reći, kale kella, nema, gotovo. Što si uradio, uradio si. Imao si određeno vrijeme, imao si uputu ispred sebe, imao si ljude koji ste pozivali u džamiju na namaz, imao si ljude koji ste pozivali da ne dangubiš, imao si ljude koji ste pozivali da daješ sadaku i zekat, a ti su odbijali. I sada želiš da te vrati.
Ne može. Gotovo. Allah Želešanu će mu reći gotovo. I onda stanovnici Džehennema odgovaraju na upit stanovnika Dženneta šta vas je dovelo u sekr. Pa kaže prva stvar قَالُوا لَمْ نَكُمْ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Prva stvar, rekli su nismo bili od onih koji uspostavljaju namaz. Nismo bili od onih koji uspostavljaju namaz u džematu. Jedno je klanjati namaz, govorili smo već o tome, a drugo je uspostavljati namaz. Međutim, mi danas imamo problem da mnogi ljudi dođu jednom sedmično na džumu, dođu možda jednom godišnji, dva godišnji na Bajram i to je to što imaju od svoga namaza. A poslanik alejhi selam kaže, neće, kada rob dođe pred gospodara, prvo za što će biti upitan jeste njegov namaz. Zašto namaz? Jer ako je on klanjao redovno namaz i uspostavljao namaze, omogućavao ljudima drugim da klanjaju namaze, poticao džamije, čistio džamije, gradio svoj džemat, onda ga je taj namaz popravljao i njegov odnos prema komšiji je bio dobar, i njegov odnos prema njegovom zaposlenom je bio dobar, njegov odnos prema njegovom poslodavcu je bio dobar, njegov odnos prema njegovoj supruzi je bio dobar. I zbog toga namaz, zbog toga namaz. I kažu stanovnici Džehennema, nismo bili od onih koji klanjaju. Zanemarili smo svoj namaz pa nas je Allah Đelešanu ubacio u sekr. Vidite, draga braćo, koliko znači i šta znači uspostavljati namaz, klanjati namaz u njegovo tačno vrijeme. Biti redovan džematlja u svome džematu, koliko smo tu mogućnost. Danas ovaj način života nam toliko i ne dopušta da budemo prisutni u džematima, ali nećemo imati opravdanje na sudnjem danu da nismo mogli nikako doći u džamiju, da nismo mogli nikako uspostavljati namaz, da nismo mogli nikako klanjati namaz. Neki dan smo bili svjedoci ovdje u našoj džamiji dvojice ljudi koji nemaju jednu nogu. Allah Đelešanu im je odzeo, izgubili su nogu, ali stoji na namazu, na kijamu stoji na jednoj nozi. I takvi ljudi će biti svjedoci na sudnjem danu protiv nas koji smo zanemarivali namaz. Došao sa jednom nogom da klanja i da obavi namaz u Allahovoj kući, a šta je tebe opravdanje? Čime ćeš se Allahu Đelešanu opravdati sutra? Čime? Na jednoj nozi obavlja namaz. Zbog toga, draga braćo, moramo se trznuti, moramo se osvijestiti i shvatiti koliko nam znači namaz, koliko nam znači džamija, koliko nam znači džemat. Jer džematom i džamijom gradimo svoje jedinstvo, postajemo bolji ljudi. Gradimo dobro, zdravo, društvo na pravim vrijednostima. Druga stvar koja se spominje ovdje, kažu stanovnici Džehennema, odgovarajući stanovnicima Dženneta, وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. I nismo od našeg imetka udjeljivali siromasima. Nismo od našeg imetka udjeljivali siromasima. Zaboravili smo da u našem imetku postoji i dug prema ljudima koji nemaju, kojima Allah Đelešanu nije dao toliko opskrbu. I zbog toga jedino u islamu imamo instituciju zekata, gdje oni ljudi kojima je Allah Đelešanu dao više imetka na uživanje na ovome svijetu, imaju obavezu prema onima kojima je Allah Đelešanu dao manje imetka na ovome svijetu. I zbog toga što su zanemarivali takve ljude, oni su izgubili su osjećaj za društvo u kojem živi, izgubili su osjećaj za prave vrijednosti. Allah Đelešanu i zbog toga dovodi u džehennem. Baca ih u sehr, baca ih u džehennem. Sljedeća stvar koju odgovaraju, koja stoji u odgovoru stanovnika džehennema, stanovnicima dženneta, وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ. Veliki problem nas danas, posebno omladine, se nalazi u ovome ajetu. Zbog čega su stanovnici džehennema otišli u džehennem? وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ. Bili smo sa onima koji su vrijeme svoje u dangubu trošili. Dangubili smo stalno. Danas u vremenu tehnološkog napretka, interneta,
i svi drugi stvari koje čovjek omogućavaju lakši i brži život, nama je to omogućilo da dan gubimo. Gubimo svoje vrijeme konstantno na internetu. Ništa progresivno ne radimo danima. Gubimo svoje vrijeme. Ne družimo se sa Allahovom knjigom. Nismo došli u džamiju da upitamo šta treba uraditi u ovoj džamiji da ja dadim svoj doprinos. Onoliko koliko mogu. Da očistim snijeg ispred džamije. Nego smo se dali u dan. Imamo svi danas malo Allahove telefone, internet i trošimo, pokazujemo drugim ljudima ono što nismo i tako dalje. A te stvari su odvele stanovnike džehennema u džehennem. Ljude su odvele u džehennem. I to prema nekim ufesima u najdublje dijelove džehennema. Zbog dana. Zbog trošenja vremena uzavu. Poslanik alejhi selam nas uči da ne trebamo stalno, da moramo imati vremena za odmor. Da se moramo nekad relaksirati i odmoriti. Ali da većinu svoga vremena gubimo, takav musliman takav ne može da bude i ne smije da bude. Jer vidimo da su te stvari odvele ljude u džehennem i da će ih na sudnjem danu uvesti u džehennem. Okunna naqulu ma'a al-khalidin. Bili smo sa onima koji dan gubi. Da nas Allah dželešanu sačuva to. I zadnja stvar koja se ovdje spominje, okunna nukezibu bijevmiddin. Okunna nukezibu bijevmiddin. Kaže Allah dželešanu da su stanovnici džehennema odšli u džehennem zato što nisu vjerovali u sudnji dan. I danas mnogi kažu, ja vjerujem u sudnji dan, doću ja pred Allahom, šanom govarim za svoje djela. Ali svojim djelima na ovome svijetu ne pokazujemo. Pored uvjerenja, kada izgovaramo šehadet, ešhedu la ilaha illallah, ešhedu anna Muhammeda Rasulullah, učimo u mektebu, još u mektebu učimo, ja srcem vjerujem, a jezikom očitujem i dijelima svojim potvrđujem da je Allah dželešanuhu Bog i da je Muhammed alejhi selam njegov poslanik. I danas kažemo, vjerujem u sudnji dan, vjerujem da ću doći pred Allaha i da ću odgovarati za svoja djela, a svojim djelima to ne pokazujem. Pa odgovor za to nalazimo u suri, poznatoj suri, Ara'aytal ladzi yukadzibu bid-din. Znaš li ti onoga koji onaj svijet poriče? Kaže Allah dželešanuhu, fadhalika ladzi yad'u al-yatim. Pa to je onaj koji grubo siroče odbija. Grubo siroče odbija. Takav ne vjeruje u sudnji dan. Ne vjeruje da će stati pred Allaha dželešanu. Kaže, وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. I koji da se nahrani siroman, ne podstiče. Nije kada pitaš, daj mi, pa on ne da. Nego ne podstiče na to. Ne brine se o siromacima, ne brine se o ljudima u svome društvu. Takvi ljudi ne vjeruju u sudnji dan. I takvi ljudi će biti u sekaru. I kaže Allah dželešanuhu, وَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. Teško se onima koji molitvu obavljaju, a molitvu svoju kako treba ne izvršavaju. Tako su oni koji poriču sudnji dan, koji će na sudnji dan biti u džehennemu, u sekaru. Pa kaže se dalje, حَتَّى أَتَانَ الْيَقِينَ. Kaže, ovo smo sve radili, dok nam smrt nije došla. I onda se vraćamo na ono, kada rabbi džiun, gospodar, vrati me na ovaj svijet da udjelim siromahu, vrati me na ovaj svijet da pomognem džamiju, vrati me na ovaj svijet da dadnem siročetu. Kaže gospodar, kella, gotovo. Što si uradio, uradio si. Imao si uputu, imao si ljude koji su te pozivali, imao si 5 puta dnevno samunari i namaz koji te pozivao, hajja ala salam, hajja ala fada, dođi na namaz, dođi na spas. Ali ti si tada govorio kella, onda njemu tada gospodar kaže kella, nema, gotovo. Molim Allaha dželešanuhu da nas sačuva džehennemske patnje, da nas sačuva džehennemskih azaba. Molim Allaha dželešanuhu da budemo od onih koji će biti stalno na namazu, koji će postavljati namaz. Molim Allaha dželešanuhu da budemo od onih koji će udjeljivati drugim ljudima iz našeg imetka koji nam je Allah dželešanuhu dao. Da ne budemo od onih koji troše svoje vrijeme uzalud i da čvrsto, iskreno i djelima da pokazujemo da vjerujemo u sudnji dan. Allah.
الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا يا رسول الله الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا يا شفيع الله يا للعالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد. آمين آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد. آمين آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة.
الحمد لله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تطمئن بها قلوبنا وتنشرح لها صدورنا وتدفعنا إلى مرضات الله عز وجل وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه وصفيه من خلقه وخليله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي المبارك وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وعلى كل من دعا بدعوته واستمسك بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين أما بعد فيقول الله عز وجل في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم قال الله جل شانه كنا سبوتنا pravi put jer da nije bilo njegove upute mi ne bismo bili upućeni i neka je salavat i salam na najodobrenije stvorenje Muhammeda, njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe i na sve one koji pozivaše njegovu pozivu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah slijedeći njegov sunnet i boreći se na Allahovom putu na način na koji se on borio. Draga braćo i poštovane sestre, pred nama je početak nove školske godine, kada će naši osnovci, srednjoškolci, studenti se vratiti ponovo u školske klupe i krenuti tim časnim putem sticanja znanja. Sticanje znanja u islamu je obaveza, farz. I nije pitanje hoćeš ili nećeš, nego moraš. Imamo ono znanje koje je obavezno, farz i ajn, koje svako od nas mora da ga savlada i da ga usavršava, jeste znanje o svevišnjem gospodaru, o njegovim propisima, ono što nam je naredio, o njegovim zabranama, ono što nam je zabranio. Ali svo znanje koje čovjek stiče na putu spoznaje svog gospodara u ime njegovo, da bi olakšao ljudima život na ovome svijetu, je naša obaveza i naša dužnost. Prva objava je Iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Prva objava je uči, čitaj ime gospodara koji stvara. Kul hel jestavi alladhina ja'lemuna wallazina la ja'lemun. Reci, nisu jednaki oni koji znaju i oni koji ne znaju. Nisu jednaki. Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Doista se Allaha najviše boje učeni ljudi. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kada nam daje smjernice i ukazuje na značaj sticanja znanja, govori da onaj koji na putu sticanja znanja, meleki dočini istikfar za njega, stanovnici nebesa, zemlje, pa čak i riba u vodi, čini istikfar za onoga koji traži znanje. Stoga naši osnovci, srednjoškolci, studenti, budite sretni što imate mogućnost i uslove da učite, da stječete novo znanje,
Ona euforija prvačića, znate, kada dijete kad tek treba da krene u prvi razred. Ta euforija njegova, znatiželja, želja, iščekivanje. Takav osjećaj i takvo stanje bi trebalo da bude kod svakog od nas dok ne preselimo sa ovoga svijeta. Ljubav, želja, ustrajnost. Ono što imamo znanja, kad je svevišnji gospodar, mi smo vam samo dali jedan mali dio. Ali ta euforija negdje nestane. Ti prvačića, kad pitate sada ove 8. i 9. razred, njima je mrsko da ide u školu, teško mu. Zašto? Ko je kriv? Tu smo mi kao roditelji da razvijemo tu ljubav kod djece. Tu žar, tu želju. Da su svjesni značaja sticanja znanja. Na tom putu djeca moraju, to je naša obaveza roditelja, da im prenesemo da poštuju svoje učitelje, da poštuju svoje nastavnike, da poštuju svoje profesore. To je obaveza i dužnost, jer oni su ti koji te podučavaju nečem što nisi znao. Što reče Hazrat Ali radijallahu anhu, onaj ko me pouči jednom harfu novom što nisam znao, dužan sam čitavog života. To je taj osjećaj koji čovjek, insan, treba da ugradi u svoje dijete, poštovanje prema njegovom učitelju, nastavniku, profesoru. Možeš ti sutra biti, ne znam ti ko, akademik, ovakav, onakav, ali to ti ne daje za pravo da ne poštuješ onoga koji te podučavao kada si bio mali. S druge strane, poštovani roditelji, nemojte previše opterećavati djecu. Nemojte liječiti neke svoje komplekse koje vi niste mogli da ostvarite u svojoj mladosti, pa hoćete da uradite preko djece. Osjećamo jednu zasićenost ili umor kod djece. Dakle, ima škola, pa onda dajemo jednu sekciju, pa dajemo drugu sekciju, pa dajemo treću sekciju. Kao da je dijete robot, kao da ste ga isplanirali šta treba da radi. Vrlo rano se to dijete umori. Dijete mora da bude i dijete. I da mu bude zadovoljstvo sticanje znanja. S druge strane, profesori, nastavnici, učitelji, Allah vas je počastio, to je časno zvanje, časna pozicija da prenosite znanje našoj djeci. To je velika čast, ali i velika odgovornost. Djeca uglavnom zavole predmet zbog nastavnika ili profesora, zato što on ima takav pristup. Poštovani nastavnici, profesori, učitelji, nastojte da postignete poštovanje od naše djece prema vama. Svojim odnosom odgovornosti, ljubavi, ali i autoritetom. Steknite poštovanje naše djece. Da vas zavoli i da zavoli put sticanja znanja. Vaša je obaveza kao nastavnika da i svoj privatni život uskladite, da budete primjer našoj djeci. Da ne bude kolizija između onoga što ih podučavate i onoga što radite. U današnjem vremenu društvenih mreža sve je pristupačno. I vaš privatni život i sve ono što radite. Stoga je ta dodatna doza odgovornosti u današnjem vremenu prisutna. Ove godine mi je olakšavajuća okolnost što je vlada kantona Sarajevo obezbijedila djeci besplatne udžbenike od 5. do 9. razreda, a onda su i lokalne zajednice priključile pa su obezbijedile knjige od 1. do 4. razreda.
To je jedan veliki iskorak i veliko olakšanje na budžet roditelja. I nadamo se da će se to nastaviti, da ne bude samo da je to u nekoj predizbornoj godini. Put znanja, draga braćo i sestre, mi često navodimo primjere onih velikana koji su provodili noći i noći ili koji su govorili da mi je bolje da riješi jednu šarijasku meselu ili ono što je bitno za ljude, nego da provodi čitavu noć u ibadetu. Jer sticanje znanja je tu da koristi i olakša život drugim ljudima. Moj ibadet, moj namaz je među meni i moga gospodara. Ali ono što će da olakšati ljudima život ima daleko veću vrijednost. Ali vi imate primjer u našim ljudima koji žive među nama, poput jednog doktora Abdullaha Smajića koji je iz jednog sela iz Preljubovića znao da ide po 30 km u osnovnu i srednju školu, pješke u jednom i drugom pravcu. I mnogi ovi naši učenjaci su imali taj težak put sticanja znanja i lijepo bi bilo kada bismo i upoznali sa njihovim tim putem sticanja znanja, da vidite koliko je tu moralo biti i odricanja i upornosti i svega onoga što sticanje znanja traži sa sobom. Nemojte nikada odustajati od traženja znanja, nikada. I nemojte nikada se smatrati manje vrijednim da pitate. Allah nam naređuje: "Fesalu ahla zikrin kuntum la ta'lamun." Pitajte one koji znaju o onim stvarima koje ne znate. Nije sramota. Sramota je ne znati, a nije sramota pitati. Sve su to blagodati koje čovjek olakšavaju, znajući kolika je samo mala praška na ovome dunjaluku. Ali je bitno da svako od nas postavi svoju ciglu, pa doći onaj koji će posle nas staviti svoju ciglu, pa će to na kraju biti jedna cjelina. Molimo svevišnjeg gospodara Dželle Dželaluhu da nam podari korisno znanje koje će nam koristiti i na ovome i na budućem svijetu. Sutra, ako Bog da, poslije podne namaze je hafska dova. Polaznik u školi Hipsa, muftisa sarajevskog, punkt Sultan Fatihove Careve džamije, Hafizu Imranu Gušiću. Hafiz Imran je završio 9. razred osnovne škole i uspio je u proteklom periodu 3 godine da nauči Kur'an i Kerim na pamet. Dijete za ibrat svima nama. Jutros je nastupao kao reprezentativac Bosne i Hercegovine na svjetskom prvenstvu za kadete i džudoa, a sutra ćemo biti hafska dova. Ako imate vremena, dođite i dođite sa svojom djecom. Neka i Imran i Imrani budu inspiracija i vodilja ako Bog da. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي فضل المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منهم مغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Gospodar naš koji si našu domovinu Bosnu i Hercegovinu tako lijepom stvorio i nimete mnogobrojne po njoj prosuo i na njoj planine, brda i brijegove uzdigao šumama, libadama, rijekama i okitio, molimo te, gospodaru naš, da ju učiniš sigurnom i slobodnom za sve plemenite ljude koji u njoj žive. Amin.
Milostivi Allahu, podari nam dovoljno sunca, žarko, kiše, plodne i usjeva rodne, halal ili beričetnu nafaku iz naše zemlje i na našoj zemlji, da na njoj živimo i umiremo kao muslimani. Amin. Plemeniti Allahu, podari nam iskreno i najčešće vjerovanje i dug život ispunjen zdravljem i zadovoljstvom Tvojim. Pomozi nam da svoje potomke odgojimo pa da budu čestiti, učeni i odvažni. Našu vojsku i policiju učini simbolom snage, hrabrosti i sigurnosti, a našoj domovini podari postojanost i svaki napredak pod okriljem Tvojim, zaštiti je od nesreća i belaja. Amin. Milostivi Allahu, povećaj ljubav Bošnjaka i drugih dobronamjernih građana prema domovini, ne dozvoli da nam nasljednici budu u vlasti, a brigu o nama povjeri najboljim od nas. Budi uz nas, a ne protiv nas. Amin. Gospodaru naš, učini da krv šehida i suza njihovi majki i uzdasi njihove djece i bol njihovih supruga budu temelj našeg sjećanja, snage i odlučnosti da budemo odgovorniji i sposobniji u svojim zadacima, aktivniji u svojim džematima i korisniji društvu i domovini. Amin. Allahu naš, dušmane naše zabave njima samima, njihove spletke vrati na njih, ponizi još na dunjaluku, a ahiretska kazna je vječna. Amin. Ja Rabbi, učini nas od onih koji se časno bore na Tvome putu i počaste nas deređama šehida i slasi pobjeda gazija. Amin. Gospodaru naš, ne dopusti da nas slabosti obuzmu pa da zaboravimo na Tebe, da se udaljimo od Tvoje milosti i zaštite. Poduči nas da ne zaboravimo da se nam Ti domovinu Bosnu i Hercegovinu darovao, da je volimo i u njoj mir i slobodu čuvamo. Amin. Tebe, gospodara, stvoritelja našeg, slavimo i veličamo onako kako si Ti zadovoljan. Oprosti nam i budi nam milostiv na sudnjem danu. Rahmetike ja arhamar rahimin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام على رسول الله الصلوات سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا رب ذا الجلال سبحان الله. وبحمده الحمد لله. رب العالمين تعالى شأنه الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.